Ovako. Podsjetit ćemo se i Bernoulli šalove, odnosno ne Bernoulli šalove, nego Euler-D'Alemberove teoreme, kojom smo rekli da se smjerno kretanje krutog tijela može predstaviti i nizom rotacija, uzastopnih rotacija tijela oko trenutnih obrtnih osa. Vidjeli ste kako smo definisali trenutno obrtnu osu kao geometrijsko mjesto tačaka tijela koje vrši sferno kretanje, koje u datom trenutku vremena imaju brzinu jednaku nuli. Kada je u pitanju brzina proizvoljne tačke, upravo sad u skladu s ovim što sam rekla, podsjetit ću na Eulerovu formulu kojom smo definisali brzinu tačke pri obrtanju oko nepokretne ose. Znači, kad je u pitanju sferno kretanje krutog tijela, važi istovjetan obrazac, znači da je vektor brzine, linijske brzine tačke, ništa drugo nego vektorski proizvod vektora, ali u ovom slučaju trenutne ugaone brzine, znači ovo omega je trenutna ugaona brzina tijela pri datom svirnom kretanju, a R bi bio vektor položaja tačke u odnosu na onu našu nepokretnu tačku O. Tačku O kao nepokretnu tačku tijela oko koje se i vrši sferno kretanje. Kako bi to predstavili skicom? Znači, kruto tijelo koje vrši obrtanje u datom trenutku vremena oko trenutne obrtne ose, znači rotacija oko trenutne obrtne ose, pri čemu je samo tačka O, evo simbolično da predstavimo vezu u tački O, ona tačka koja je trajno nepokretna, a u datom trenutku vremena trenutna obrtna osa određena još jednom nepokretnom tačkom P, znači imamo pravac OP koji predstavlja pravac trenutna obrtna osa. I duž ovog pravca rekli smo da je usmjeren i vektor trenutne ugaone brzine. Evo vektora trenutne ugaone brzine. Pri čemu je sam pravac trenutne obrtne ose određen ovim jediničnim vektorom omega nula. Znači, jedinični vektor, ajde da kažemo, pravca OP kao pravca trenutne obrtne ose. A nas interesuje za ovo naše kruto tijelo brzina tačke M. Pa ću ja sad ovako to da predstavim. Znači, u datom trenutku vremena naša tačka M je u takvom položaju koji je određen ovim vektorom položaja RM. Znači, položaj tačke M određen ovim vektorom položaja RM, a brzina tačke biće određena ovim ovdje vektorskim proizvodom dva vektora omega i R, odnosno RM kako smo ovdje predstavili. Da. Dodatno, jel to još približimo skici pa da kažemo da određujemo brzinu tačke M određene ovim ovdje vektorom položaja. Znači, očigledno, ukoliko znamo ugao, evo da ga opet naznačimo kao ugao gama između ova dva vektora, intenzitet brzine tačke M, kojeg možemo zabilježiti na ovaj način, bit će ništa drugo nego proizvod intenziteta ova dva vektora i sinusa ugla kojeg
međusobno zaklapaju ova dva vektora. A u slučaju naše skice to možemo napisati ovako. Znači, omega puta Rn puta sinus ugla gama, budući da smo sa gama definisali taj ugao, a Rm puta sinus gama ćemo sad na skici naznačiti kao dužinu, ovo ovdje, označit ćemo je sa h omega, koja je pod pravim uglom u odnosu na ovaj naš vektor omega. Znači, možemo sad ovo staviti da je intenzitet brzine, jeli? Ugaona brzina puta praktično ovo, najkraće rastojanje tačke M od pravca trenutne obrtne ose. Znači, bukvalno ona projekcija naše tačke M na pravac trenutne obrtne ose koja određuje ovu dužinu H omega. Znači, intenzitet brzine možemo interpretirati na ovaj način, a sam vektor brzine će biti tangenta na ovu, ovo neće biti, da kažemo, puna kružna putanja koju će opisati naša tačka M prije svejedno kretanje. Znači, samo dijelić ove kružne putanje koje smo naznačili pri rotaciji oko obrtne ose OP koja u datom trenutku zauzima ovaj položaj, a već u narednom trenutku vremena ova naša obrtna osa mijenja svoj položaj, pa samim tim i ta uslovna kružnica kao putanje tačke više neće biti ova naznačena. Ali brzina tačke definisana na način kako smo pokazali je definitivno tangenta na ovu kružnu putanju u datom trenutku vremena, što je opet određeno pravilom vektorskog proizvoda. Znači, ništa drugo nego pravilo vektorskog proizvoda. Tako da smo brzinu vrlo jednostavno odredili. Ono što još možemo iskoristiti u ovom vektorskom načinu zapisivanja jeste sljedeće, da dati vektorski proizvod možemo razviti po osama pokretnog, odnosno nepokretnog koordinatnog sistema. Ajde da ne šaram na ovoj skici sve, da to predstavim ovako. Znači, ako imamo Descartov nepokretni koordinatni sistem x, o, y, z i naše tijelo u datom trenutku vremena otprilike položaj koji smo predstavili na gornjoj skici sa nekim pravcem trenutne obrtne ose. Evo sad ću ja povući taj pravac trenutne obrtne ose OP duž kojeg leži vektor trenutne ugaone brzine. A sad ću prikazati plavim i koordinatni sistem za kojeg smo rekli da je vezan za tijelo i da se kreće zajedno sa tijelom. Pa uslovno ovako možemo predstaviti. Znači, neka to budu ove tri koordinate. A rekli smo da pokretni koordinatni sistem označavamo osama ksi, eta, zeta. Znači, plavi koordinatni sistem koji je vezan za tijelo i rotira zajedno sa tijelom oko ovog Descartovog nepokretnog koordinatnog sistema. Naime, šta hoćemo da pokažemo? Da sad ova naša dva koordinatna sistema imaju odgovarajuće jedinične vektore i j i k, Descartov koordinatni sistem, odnosno pokretni koordinatni sistem, hajmo označiti te vektore, te jedinične vektore, oznakama e i indeks odgovarajuća osa, znači e xi, e eta i e zeta. Znači, ova naša dva koordinatna sistema imaju odgovarajuće jedinične vektore. Za Descartov je to poznato, i, j i k, a za ove pokretne koordinatne ose, e, znači za svaki vektor e, a u indeksu imate slovo kojim označavamo datu osu. I nas interesuje brzina, znači sad tačke M, čiji je vektor položaja u odnosu na tačku O, ovaj ovdje Rm.
kako možemo sad dati vektorski proizvod razviti po osama ova dva koordinatna sistema. Pa, ovo ste radili u matematici, jel tako? Znači, za Descartov koordinatni sistem jedinični vektori su i, j i k. Projekcije vektora ugaone brzine na ova tri koordinatna pravca ćemo zapisati kao omega x, omega y i omega z. A projekcije, odnosno koordinate našeg vektora RM u pravcu koordinatnih osa x, y i z će biti x, m, y, m i z, m. Tako da je vektor brzine tačke ništa drugo nego zbir iz tri komponente i to. Znači, prva vrsta, prva kolona gdje nam se nalazi jedinični vektor i, a onda unakrsno množimo preostale članove, ono nešto determinanti, omega y z m minus omega z y m. A onda imamo drugi jedinični vektor j, vrsta i praktično red, omega x z m minus omega z puta x tačke m, znači ovo puta ovo, minus ovo puta ovo, i posljednja komponenta u pravcu z ose, jedinični vektor k, kolona, red, i unakrsno imamo množenje omega x, y, m minus omega y, x, m. Evo tri komponente u pravcu ose x, u pravcu ose y, i ova treća je u principu komponenta brzine u pravcu ose z sa ovim odgovarajućim projekcijama kako je naznačeno. A sad, praktično, potpuno jednako ovom što smo uradili, možemo izvršiti i projektovanje brzine na ose pokretnog koordinatnog sistema, samo promijenimo ove ovdje projekcije. Jedinični vektori su e xi, e eta i e zeta. Projekcije ugaone brzine su omega xi, omega eta, omega zeta, a koordinate naše tačke m u ovom pokretnom koordinatnom sistemu su xi, eta, zeta, m. Pa ja računam da vi znate vektorski proizvod. Znači, da. A gdje su misli ako nisu ovo o čemu pričamo? Znači, fokusirati se na priču i na tablu. I sad opet, šta trebamo napisati? Pa, u principu, jel, reprodukovati na neki način ovo što smo prethodno imali, razviti ovu determinantu za odgovarajuće tri pravce. Pa opet redom, jeli, e xi, jedinični vektor, jeli, ose xi, i imamo unakrsno da pomnožimo omega eta zeta m minus omega zeta puta eta m. Jedinični vektor e eta, pa unakrsno množimo omega xi zeta m minus omega zeta xi m. I plus posljednji jedinični vektor e zeta, omega xi eta m i minus omega eta puta xi m. Evo komponenata brzine u pravcu osa pokretnog koordinatnog sistema i njihovih odgovarajućih projekcija, pri čemu će intenzitet brzine biti ništa drugo za Descartove koordinate nego korijen izbira kvadrata ove tri projekcije, a za pokretni koordinatni sistem opet korijen iz zbira kvadrata tri međusobno okomite projekcije brzine, ali u ovom slučaju na ose pokretnog sistema referencije,
pri čemu opet važi brzina tačke je jedinstvena veličina i ove dvije veličine su potpuno jednake, jel tako? Moraju biti jednake bez obzira za koji koordinatni sistem vršimo projektovanje. Šta smo rekli? Šta nam predstavljaju ove ovdje projekcije ugaone brzine na ose pokretnog, odnosno ose nepokretnog koordinatnog sistema? Pa ništa drugo nego one Eulerove kinematičke, jel tako, jednačine o kojim smo pisali prošli put i izveli čemu su jednake te projekcije, ukoliko znamo zakon svirnog kretanja tijela iskazan preko onih Eulerovih uglova, ugla precesije, nutacije i sobstvene rotacije. Dobro, ovoliko za brzinu, pa hajmo sada da vidimo šta uraditi sa ubrzanjem tačke M. A rekli smo, kroz sva ova kretanja koje smo do sad radili, uvijek polazimo do one osnovne definicije praktično i za brzinu i ubrzanje. Znači, ubrzanje nije ništa drugo nego izvod brzine po vremenu. A s obzirom da smo brzinu definisali ovim vektorskim proizvodom, omega vektorski sa rm, idemo tražiti izvod po vremenu proizvoda ove dvije funkcije. Znači, imat ćemo d omega po dt vektorski sa rm plus omega vektorski sa drm po dt. Dva člana, pri čemu hajmo podsjetiti da smo ugaonu brzinu, znači trenutnu ugaonu brzinu, bili predstavili kao proizvod intenziteta vektora trenutne ugaone brzine i jediničnog vektora pravca trenutne obrtne ose. Znači, vektor omega iskazan proizvodom jediničnog vektora i intenziteta, jel tako, datog vektora. S obzirom da ovaj jedinični vektor mijenja pravac, rekli smo, nije u pitanju konstantni vektor, pa njegov izvod postoji, pa smo pokazali u stvari da je izvod naše trenutne ugaone brzine d omega po dt puta omega nula plus omega puta d omega nula po dt i pokazali da je ovaj drugi član ništa drugo nego vektorski proizvod ugaone brzine, rotacije našeg vektora, trenutne ugaone brzine i samog datog vektora. Znači, prošli put smo pokazali da je u stvari izvod po vremenu trenutne ugaone brzine, ugaono ubrzanje kojeg smo predstavili sa ove dvije komponente, komponentom epsilon 1 i komponentom epsilon 2. Pa ćemo se sad vratiti, jel tako, ovaj ovdje izraz gdje nam figuriše izvod po vremenu vektora trenutne ugaone brzine i umjesto njega hajmo sad napisati zbir ove dvije komponente. Vektorski sa rm, a ovaj drugi član u izvodu brzine tačke m po vremenu će biti omega vektorski. Izvod vektora položaja tačke m nije ništa drugo nego brzina tačke m. Znači, izvod vektora položaja je, evo ovako da pokažemo, brzina. Pa sad ubrzanje. Možemo predstaviti, pogledajmo, znači, konačno na koji način, kao vektorski zbir tri komponente, znači ubrzanje tačke n ima tri komponente koje simbolično, znači, možemo napisati kao a epsilon 1, a epsilon 2 i a omega, budući da je svaka od ovih komponenta u funkciji komponente trenutnog ugaonog ubrzanja epsilon 1, odnosno epsilon 2, odnosno ugaone trenutne ugaone brzine omega. Znači, simbolično to možemo ovako prikazati.
Što znači da pri određivanju ubrzanja tačke tijela koje vrši svjerno kretanje, to ubrzanje tačke u najopštijem slučaju ima tri komponente. Znači, ubrzanje tačke ima tri komponente. Svaka od komponenata definisana upravo izrazima koji smo naveli, pri čemu ubrzanje epsilon 1, evo čim je određeno, znači izvod intenziteta trenutne ugaone brzine, a dati vektor ima pravac trenutne obrtne ose. Druga komponenta koja karakteriše upravo tu promjenu pravca vektora trenutne ugaone brzine određena ovim vektorskim proizvodom. Dobro, s ovim smo znači pripremili, odnosno pokazali izraz ubrzanje tačke N i hajmo još samo kao jedan detalj iz svjernog kretanja da kažemo kako određujemo položaj trenutne obrtne ose. Znači, položaj trenutne obrtne ose koju smo označili sa OP. Pa hajmo se vratiti na ovu skicu da prokomentarišemo. Šta smo rekli? Šta je u stvari karakteristično za trenutnu obrtnu osu OP? Šta je karakteristično za tačke koje leže na ovoj trenutnoj obrtnoj osi? Kakve su im brzine? Kakva je brzina tačke O? Nula. Brzina tačke P? Također nula. A ako su brzine tačaka koji P0, onda i sve ostale tačke koje leže duž trenutne obrtne ose također su u datom trenutku vremena nepokretne tačke. Znači, tačke čije su brzine jednake nuli. Kao kod rotacije oko nepokretne ose. Rekli smo nepokretna osa, geometrijsko mjesto tačaka čije su brzine jednake nuli. Što znači da položaj trenutne obrtne ose upravo možemo odrediti ukoliko iskoristimo uslov da su brzine tačaka koje leže na tom pravcu jednake nuli. A kad su u pitanju brzine tačaka, evo, već smo pripremili kako teren za definisanje brzine, šta bi to značilo? To bi značilo da su, kad će vektor brzine biti jednak nuli? Pa samo ako su sve tri komponente tog vektora, jel tako, jednake nuli, bilo da gledamo Descartu, bilo da gledamo ovaj pokretni koordinatni sistem. Znači, hajmo to ovako da zabilježimo, ili za pokretne koordinate na ovaj način da to zabilježimo. Evo, da ne bi sve pisala iz početka, svakako imamo ovdje na ovoj našoj tabli. Šta ćemo dobiti ukoliko stavimo da je Vx, Vy i Vz jednako nuli? Znači, ako se fokusiramo na svaku od ovih komponenata, odnosno njihovih projekcija, da bi Vx bilo jednako nuli, omega y zm mora biti jednako omega z y n. Isto tako i ovoj zagradi. Ova dva člana moraju biti međusobno jednaka da bi razlika bila jednaka nuli. I ova dva člana međusobno moraju biti jednaka da bi razlika bila jednaka nuli. Jel' tako? Odnosno, dolazimo do toga da će... Ovako simbolično da stavimo omega x, koju sam već zagradu napisala, ajde da krenemo ipak sa prvom, omega y zm biti jednako omega z y m. Odnosno, iz druge, da će omega x zm biti jednako omega z x m. I treća, da je omega x y m jednako omega y x m. A ovo možemo zabilježiti kao znači z kroz omega z da je u stvari jednako y kroz omega y. Iz druge možemo staviti da nam je z kroz jel tako omega z jednako x kroz omega x. I iz treće imamo da je y kroz omega y jednako x kroz omega x.
I sad ako ovo pogledamo, šta slijedi, je li tako, da će x kroz omega x biti jednako z kroz omega z, a z kroz omega z jednako y kroz omega y, je li tako, odnosno slijedi jednačina. Koja upravo određuje pravac trenutne obrtne ose u odnosu na Descartov nepokretni koordinatni sistem. Znači, ovo je jednačina pravca trenutne obrtne ose definisana za Descartove koordinate, znači onaj naš nepokretni koordinatni sistem. I evo, da ne bi pisali još jednom, potpuno analogno, jel tako vrijedi za ovaj drugi koordinatni sistem, odnosno ako zamijenimo projekcije koordinata tačke i ugaone brzine, dobit ćemo jednačinu oblika ovakvog i to je jednačina trenutne obrtne ose u odnosu na pokretni koordinatni sistem koji je vezan za tijelo i kreće se zajedno sa tijelom. Na ovaj način smo pokazali i definicije, odnosno određivanje pravca trenutne obrtne ose za ose pokretnog, odnosno nepokretnog koordinatnog sistema. A sad ćemo u nastavku sve ovo da povežemo što smo ispričali za sferno kretanje kroz jedan zadatak, pa ćemo imati zadatak primjer. Počet ćemo odmah sa izradom zadatka, tako da možete ovako naznačiti. Pravi kružni konus. Pravi kružni konus. Visine. OC jednako 10 centimetara i ugla pri vrhu od 60 stepeni. Kotrlja se bez klizanja po nepokretnoj horizontalnoj ravni pi zahvaljujući zglobnoj vezi u tački O vrha vertikalnog štapa. Osa konusa zaklapa sa osom štapa ugao od 60 stepeni. Oko ose štapa konus se obrće konstantnom ugaonom brzinom omega 1 jednako korijena iz 3 sekundi na minus prvo u pokazanom smjeru.
odrediti brzinu i ubrzanje tačke M konusa prikazane na slici. I evo skica. Da bi lakše nacrtali ovaj konus, pogledajte što da uradite. Nacrtajte dva međusobno okomita pravca, vertikalni i horizontalni, i ravninu podijelite približno na tri jednaka dijela, po 30 stepeni, ali da imamo. Znači, 30, 30, 30. I onda ćemo smjestiti konus, jeli, na način da geometrijski približno odgovara onom što trebamo da razmatramo. Osa, znači, sobstvena osa. Zadatak je rekao da je ugao pri vrhu konusa 60 stepeni. Evo ga. A isto tako, osa konusa sa osom štapa zaklapa ugao od 60 stepeni. E, to su ta dva ugla koje nam je zadatak naznačio. I otuda ovo što sam vam sugerisala približno, jeli, da skicu crtate na način da između sad ova četiri, jeli, pravca imamo po 30 stepeni. Postavit ćemo koordinatni sistem. I to onaj Descartov koordinatni sistem kojeg ćemo provući kroz ovu nepokretnu tačku O. Znači, za naš konus upravo je tačka O, onaj sferni zglob oko kojeg se vrši obrtanje na način da je sve vrijeme kretanja u ovoj ovdje tački konus oslonjen na ovu nepokretnu ravan pi. Znači, obrćemo konus oko tačke O i hajmo u tački O postaviti Descartov koordinatni sistem, nepokretni koordinatni sistem, x, y, z. Znači, ishodište u nepokretnoj tački O. Ono što nam je zadatak rekao jeste da znamo ugaonu brzinu kojom ovaj naš konus obilazi oko štapa. To je ova ugaona brzina omega 1. Znači, ugaona brzina ima smjer ovakav.
Znači, ugaona brzina rotacije konusa oko štapa sa ovim smjerom omega 1, što znači da će vektor ove ugaone brzine za naznačeni smjer rotacije, jel tako, očigledno biti usmjeren prema dole. Prsti desne ruke pokazuju smjer rotacije, palac pokazuje smjer vektora i hajmo odmah nacrtati taj vektor ugaone brzine kojom konus rotira oko ove ose štapa. Ugaona brzina omega 1. I ova ugaona brzina nije ništa drugo nego ona ugaona brzina precesije, kako smo je definisali. Ugaona brzina kojom praktično naše kruto tijelo obilazi oko ove Descartove nepokretne ose omega z. Brzina precesije ili precesionog kretanja. I od tih kinematičkih elemenata kretanja nama zadatak i daje samo tu ugaonu brzinu, a mi ćemo iz te brzine izvući one preostale brzine, jel tako, koje nam trebaju. Hajmo se podsjetiti kako smo, znači u onom teoretskom dijelu, definisali vektor trenutne ugaone brzine. Znači, naš vektor trenutne ugaone brzine bio je zbir tri komponente i to ugaone brzine precesije, ugaone brzine nutacije i ugaone brzine sopstvene rotacije. U našem slučaju ova ugaona brzina precesije je upravo ova ugaona brzina koju smo mi već naznačili. Ugaona brzina precesije. Kada je u pitanju nutacija, hajmo se podsjetiti opet onog teoretskog dijela kada smo definisali svjerno kretanje i uveli Eulerove uglove kojim definišemo položaj krutog tijela pri svjernom kretanju. Pa smo rekli, ugao nutacije je u stvari ugao za koji sopstvena osa tijela otklanja u odnosu na ovu našu vertikalnu osu OZ oko koje se vrši precesiono kretanje. U našem slučaju, ovaj ovdje ugao, već ga imamo naznačeno 60 stepeni, nije ništa drugo nego taj naš ugao nutacije. E sad, ovako kako skica pokazuje, recite vi meni, da li se taj ugao, u smislu njegove vrijednosti, mijenja sa vremenom? Sve vrijeme kretanja ugao između sopstvene ose i vertikalne ose oko koje vršimo precesiju ostaje ugao 60 stepeni. Konus relativno mijenja položaj, ali taj ugao ostaje sa svojom veličinom od 60 stepeni. Pa šta onda možemo zaključiti? Ako je taj ugao konstantan tokom vremena, postoji li izvod po vremenu? Postoji, ali je jednak nuli, je li tako? Znači, ugaona brzina nutacije je jednaka nuli. Ugaona brzina nutacije u našem slučaju nema je. A treća brzina jeste ova fi sa tačkom. Ugaona brzina sopstvene rotacije. I to je brzina kojom naš konus rotira oko svoje sopstvene ose, znači sopstvena osa usmjerena duž ove visine praktično konusa. Znači, ta ugaona brzina, da bi naš konus obilazio oko štapa sa smjerom, kako smo naznačili na skici, treba da bude, jel tako, data ugaona brzina sopstvene rotacije sa ovim smjerom kretanja, znači da se konus kotrlja na način da izlazi, jel tako, iz stable i obilazi u datom smjeru omega 1 oko ose štapa. Što znači da duž sopstvene ose imamo rotaciju sa ovim smjerom. To je ta naša ugaona brzina, kao što rekli smo, sopstvene rotacije koju ćemo mi označiti
kao ovu omega 1 precesiju, sopstvenu rotaciju ćemo označiti sa omega 2. Evo, na ovaj način. Znači, uvešćemo vektor omega 2, ugaone brzine sopstvene rotacije. I očigledno je, jel tako, za ovaj smjer rotacije, kako je naznačeno da izlazi, jel, pri kotrljanju, da na konus izlazi stabli, da taj vektor u skladu s pravilom desne ruke leži duž, jel tako, duž sopstvene ose, usmjeren ka bazi konusa. Znači, ovo je naša sopstvena ugaona brzina omega 2. Evo definisanih vektora ove dvije komponente trenutne ugaone brzine. Ugaona brzina precesije i ugaona brzina sopstvene rotacije. Što znači? Da u našem zadatku trenutna ugaona brzina ima dvije komponente. Komponentu koja se odnosi na precesijono kretanje i komponentu koja se odnosi na ovu sopstvenu rotaciju. Dok je komponenta koja se odnosi na tu nutaciju jednaka nuli, jer nam je ugao, jel tako, konstantan. Znači, ova komponenta je u našem zadatku, u ovom konkretnom slučaju, otpala. E, sad je još ostalo da odredimo, a gdje nam se u stvari nalazi na ovoj našoj skici, odnosno u odnosu na konus, pravac trenutne ugaone brzine. A možemo ga odrediti upravo iz one konstatacije da vektor trenutne ugaone brzine leži duž trenutne obrtne ose, a trenutna obrtna osa je geometrijsko mjesto tačaka čije su brzine u datom trenutku vremena jednake nuli. Jednu tačku čija je brzina nuli već znamo, to je ova nepokretna tačka O. Druga tačka, evo da ne licitiramo, da vam odmah pripomognem, jeste tačka u kojoj se konus oslanja na nepokretnu ravan. Jel tako? Nema proklizavanja, tačka kontakta tijela i podloge ima jedinstvenu brzinu. Ako je podloga nepokretna, onda će ta tačka konusa u datom trenutku vremena također biti sa brzinom koja je jednaka nuli. Tako da je naša druga nepokretna tačka upravo ta tačka P u kojoj konus dodiruje nepokretnu ravan. I sad imamo tačke O i P. I onda tačno znamo kud ćemo provući pravac trenutne obrtne ose. Pa kroz tačke O i P, odnosno trenutna obrtna osa nije ništa drugo nego ova izvodnica našeg konusa na kojoj leže tačke O i P. Ja ću sad... simbolično i taj vektor trenutne ugaone brzine da prikažem. A naš vektorski zbir vektora omega 1 i omega 2 pravilom paralelograma definiše i rezultujući vektor omega. Znači omega kao vektorski zbir omega 1 i omega 2, evo simbolično ovako prikazano, što znači da ovdje jeste 60 stepeni, ali znamo i da zbog simetrije, kako nam skica pokazuje, vektor trenutne ugaone brzine je upravo na polovini, je li tako, odnosno pravac je upravo na polovini ovog našeg ugla o 60 stepeni. Znači 30, 30 imamo. I sad samo u principu trebamo riješiti ovu vektorsku jednačinu. Znamo jednu veličinu, znamo je li tako omega 1, iz poznate jedne veličine i ove geometrije možemo odrediti preostale dvije. Pa hajde da vidimo šta ćemo uraditi. Znači omega kao zbir iz omega 1 plus omega 2. Recimo, hajmo projektovati ove veličine koje imamo na ose našeg usvojenog koordinatnog sistema.
evo ja ću ih preslikati na ovu malu skicu, potpuno jednako kao što imamo i na ovoj velikoj originalnoj. Ovo je Y pravac, ovo je, jel tako, Z pravac, a X pravac nam u ovom slučaju i nije relevantan jer sve ove ugaone brzine leže u ravni crteža, a to je u našem slučaju ravan YZ. Znači, ove naše ugaone brzine sve leže u ravni YZ. Pa, hajmo projektovati, recimo, na pravac ose Y. Na što će se svesti ova naša vektorska jednačina? Znači, imat ćemo komponentu ugaone brzine omega Y, koja će biti jednaka ništa drugo nego omega puta koliki nam je ugao između omega i pravca ose Y. 60, jel tako, stepeni. Znači 30 i ovdje imamo 30. Znači kosinus 60. A ta naša komponenta, ajde da to ovako objedinimo, je s desne strane jednakosti zbir projekcija ove dvije brzine. Omega 1 projektovana na Y je definitivno nula, a omega 2 će biti s projekcijom omega 2 puta kosinus, jel tako, 30. Hajmo sad na Z pravac, pa imamo da je Z komponenta naše trenutne ugaone brzine. Ništa drugo nego, jel tako, ova ovdje po vertikali, 60 stepeni odgovara, jel tako, projekcija sinusa, pri čemu za našu osu Z će to biti negativna projekcija. Minus omega, sinus 60. Vidimo, Z prema gori orijentisano, a projekcija je u negativnoj strani ose Z. Idemo na ova desnu stranu jednačine. Omega 1 upravo leži na osi Z, ali je s negativnom, jel tako, projekcijom. Omega 2 također ima negativnu projekciju, znači minus omega 2 sinus ugla od 30 stepeni. Znači, ovo je naša projekcija ugaone brzine i evo čemu je jednaka. Znači, imamo ovo ovdje. Trebamo sad riješiti sistem od dvije jednačine s dvije nepoznate veličine. Znači, poznato nam je omega 1 da je korijena iz 3. Ja sad neću izdvajati iz jedne, uvrštavati u drugu, to svi znamo, tako da uradimo. Sistem od dvije jednačine sa dvije nepoznate, iz koje slijedi da je ova naša tražena ugaona brzina omega jednaka 3 sekunde na minus prvu, a ugaona brzina omega 2 je korijena iz 3 sekundi na minus prvu. Dobro, znači prosto rješavajući sistem od dvije jednačine iz dvije nepoznate, evo rješenja. I sa ovim ćemo podacima sad ući dalje u računanje brzine i ubrzanja tačke. I sad, s obzirom da smo već u pauzi, pitanje, hoćete da nastavimo zadatak pa završimo za danas ili pravimo pauzu pa poslije pauze? Da nastavimo. Ok. Ja se nisam umorila, znači nije problem i da nastavimo. Hajmo onda dalje, završimo zadatak pa ćemo se onda malo ranije, znači za danas, razjeći. Idemo na određivanje brzine tačke. Šta nam znači treba? Brzina naše tačke M. Brzina tačke određena je onim vektorskim proizvodom. Znači, omega kao vektor trenutne ugaone brzine je vektorski pomnožen sa vektorom položaja tačke M. Omega vektorski sa RM. Očigledno je li tako da nam treba ovaj ovdje vektor položaja tačke M? Pa hajmo ga definisati, naravno, koristeći ovu našu skicu. Pogledajmo gdje nam leži tačka M. Znači, u ovom slučaju njena komponenta, je li tako, upravo komponenta u pravcu ose Y, pa evo možemo to i naznačiti kao vektor položaja RM. Očigledno da će za Descartov koordinatni sistem imati samo jednu komponentu, ovu praktično Y komponentu. Thank you.
Evo da ja tu odmah, znači u ovom razvoju vektora položaja pokažem da x i z komponente, jel tako, nema, imamo samo y komponentu, pri čemu koliki nam je intenzitet, da kažemo, ovog našeg vektora. Pa možemo ga simbolično prikazati kao duž, jel tako, om, i koja ima pravac ovog jediničnog vektora os y j. A duž om možemo, jel tako, sada odredimo iz geometrije konusa kako nam je dato. Šta nam je dato? OC, evo ovdje nisam naznačila da je centar baze tačka C. Znači, centar baze je tačka C. Pa sad ako se fokusiramo, jel tako, na trougao, to je taj OMC. Ono što znamo je, znači, dužina OC. Zadatak je rekao da je to 10 cm. Ovdje nam je pravi ugao, ovdje nam je ugao 30 stepeni. Evo, ako malo da izdvojimo taj pravougli trougao, pa iskoristimo što se da, jel tako, iskoristiti. Šta nam treba? Dužina OM, a znamo dužinu OC. Hajmo redom. OM puta kosinus 30 nije ništa drugo nego dužina, jel tako, OC. Pravougli trougao, projekcija hipotenuze OM kosinus 30 daje ovu naleglu katetu našeg pravouglog trougla. Očigledno, jel tako, ono što nama treba će sad biti OC kosinus 30. Kosinus 30 stepeni, korijena iz 3 kroz 2, pa ćemo imati u stvari 20 kroz korijena iz 3, pa evo možemo malo i racionalizacije, 20 kroz 3, korijena iz 3 cm. Znači dužina OM, 20 korijena iz 3 kroz 3 cm. Što znači, ako se vratimo u vektor položaja naše tačke M, njega možemo zabilježiti datom dužinom duži pomnoženom, jel tako, s ovim jediničnim vektorom pravca. E, definisali smo položaj naše tačke M. Hajmo i ugaonu brzinu, pošto nam i ona, jel tako, figuriše u izrazu za brzinu, napisati na taj način. Omega, šta smo rekli, ako pogledamo skicu, jel tako, ugaona brzina omega, koje komponente ima u odnosu na ose Descartovog koordinatnog sistema? Reži u ravni table, a ravan table su y i z ose. Znači, nemamo projekciju na x. Evo i to možemo, jel, najprije na ovaj način. Omega y j, omega z k. X projekciju nemamo, jer nam je trenutna ugaona brzina u ravni table, znači ravni y z. A ove dvije komponente su, da vidimo kolike. Najprije na y osu, ugaona brzina projektovana na y osu, šta smo rekli? Omega kosinus 60, omega je 3, znači 3 puta kosinus 60. Evo ovdje ću napisati omega kosinus 60, znači 3 puta kosinus 60, a kosinus 60 je jedna, jel tako, polovina. Znači 3 polovine puta jedinični vektor j. A z komponenta je minus omega sinus 60. Evo pogledajmo, jel tako, to bi bila ova ovdje komponenta negativna minus omega sinus ugla od 60 stepeni. Znači minus omega sinus 60 ili minus 3, a sinus 60 je korijena iz 3 kroz 2. Pa imamo ovdje, znači minus 3, korijena iz 3 kroz 2 i jedinični vektor ose z je k. Evo data dva vektora. I evo izraze kojeg smo malo prijemali, jel tako, za brzinu, projektovanu na ose Descartovog koordinatnog sistema. Ja ću ponoviti, znači, najprije onaj opšti izraz. Šta najprije pišemo? Projekcije prvog vektora
a projekcije vektora ugaone brzine su omega x, omega y i omega z. A onda potom prolaze projekcije drugog vektora iz našeg vektorskog proizvoda, a to nisu ništa drugo nego ove koordinate naše tačke M. I vidite da sve imamo pripremljeno, je li tako? Jedan i drugi vektor smo praktično pripremili. Pa ćemo uvrstiti. Idemo sa ugaonom brzinom. Šta smo rekli? X komponenta je nula. Pišemo znači nulu. Y komponenta je 3 polovine, a z komponenta minus 3 korijena iz 3 kroz 2. I isto to uradimo i za vektor položaja naše tačke. Zato smo to ovako pripremili prethodno. Rekli smo x i z koordinata su nule, a y koordinatu dobili da je 20 korijena iz 3 kroz 3. I evo sad sa ovaj konkretan, je li tako, vektorski proizvod, odnosno vektorski proizvod dva konkretna vektora, šta ćemo dobiti? Hajmo redom malo vježbati matematiku sad. Znači imamo za jedinični vektor i 3 polovine, je li tako, puta nula, minus proizvod ova dva broja, ali ajte da bez obzira što se podrazumijeva, vjerujem da ima među vama i studenata koji možda i nedostaje malo prakse u ovom pisanju, pa da ispišemo sve. Minus sljedeća komponenta j, nula, je li tako, puta nula, te dvije komponente imamo nula puta ovih minus 3 korijena iz 3 kroz 2. I treća komponenta, opet je li tako, 0 puta 20 korijena iz 3 kroz 3 minus 0 puta 3 polovine. I očigledno je li tako da je ova komponenta 0, da je ova komponenta 0, ostaje samo u ovoj x projekciji brzine da imamo dati proizvod. I to koliki će biti? Trojke ćemo pokratiti. Ovdje ćemo imati 3 puta 60 kroz 2 ili 3 puta 10, znači 30. Evo kako brzina se onda u stvari pokaže da je prosto kakav vektor. Koji pravac ima? Pravac ose x, znači naša brzina ima samo x komponentu intenziteta 30, jel tako, centimetara u sekundi. Idemo i odmah na našoj skici nacrtati taj vektor brzine. Znači, tačka M, a ukupna brzina ima pravac ose x. Znači, crtamo vektor paralelno pravcu ose x. Evo, možemo to i ovako simbolično predstaviti, da brzina ima samo x komponentu. Ova dva pravca paralelna, jel' tako? Znači, samo x komponentu brzine imamo. A onda kad pogledamo i definiciju vektorskog proizvoda, pogledajte, omega vektorski sa Rm. Znači, koja dva vektora množimo? Omega, koji je u ravni table, i Rm koji je također, jel tako, u ravni table. Znači, ta dva vektora su ravan yz, a okomica na tu ravan nije ništa drugo nego pravac ose x. I ostaje još samo tako pitanje određivanja pravca. Prvi vektor prelazi u položaj drugog. Znači, ona rotacija omega prevodimo u R, pa prsti pokazuju taj smjer rotacije, a palac izlazi iz table, jel tako, taj vektorski proizvod izlazi iz table. Znači, na taj način prosto možemo definisati, taman i da nismo razvili po komponentama ugaone brzine i vektora položaja, mogli smo iz vektorskog proizvoda to pronaći. Idemo na ubrzanje. Evo, sa brzinom smo riješili sve. Hajmo na ubrzanje tačke. I
vidjeli ste malo prije kako smo u onom teoretskom dijelu definisali ubrzanje tačke koja izvodi, ubrzanje tačke tijela koje izvodi svirno kretanje. Rekli smo da ubrzanje tačke ima tri komponente, pri čemu svaka od komponenata je bila definisana na ovaj način. Znači, prvi član je u stvari ugaonu ubrzanje epsilon 1 množeno vektorom položaja tačke. Druga komponenta ubrzanja je ugaonu ubrzanje epsilon 2 množeno sa vektorom položaja tačke. I treća komponenta ubrzanja je ovaj vektorski proizvod trenutne ugaone brzine i upravo nama izračunate brzine tačke M. Pa smo rekli da je epsilon 1 komponenta ubrzanja, ugaonog ubrzanja tijela, definisana na ovaj način. Rekli smo, ima pravac trenutne obrtne ose, kao i vektor trenutne ugaone brzine, a intenzitet je određen izvodom po vremenu intenziteta trenutne ugaone brzine. A naša trenutna ugaona brzina sa intenzitetom od 3 sekunde na minus prvu je upravo takva da se ovaj intenzitet ne mijenja vremenom. Znači, vektor trenutne ugaone brzine sve vrijeme kretanja i pri rotaciji tijela će u odnosu na druge dvije komponente uvijek, jel tako, zauzimati geometrijski takav položaj kojeg smo definisali tražeći zbir vektora omega 1 i omega 2. Znači, pri rotaciji našeg tijela ovi vektori ostaju istih intenziteta i omega 1 i omega 2 su, znači, vektori nepromijenjenih intenziteta, što znači da je i omega konstantan vektor, pa znači da tokom kretanja nema promjene intenziteta vektora trenutne ugaone brzine. Intenzitet je konstantan, ali se mijenja pravac, pa zato postoji ova komponenta epsilon 2. Znači, epsilon 2, rekli smo, nije ništa drugo nego sad vektorski proizvod ugaonih brzina precesije i trenutne ugaone brzine. Znači, vektorski množimo našu trenutnu ugaonu brzinu i ugaonu brzinu kojom taj vektor omega rotira. Znači, to je ova naša ugaona brzina precesije. E sad ovo trebamo naći. Znači, ovaj ovdje vektorski proizvod trebamo pronaći. Pa ćemo i njega najlakše definisati, jel tako, na ovaj način. Za Descartove koordinate i j i k. Koje su nam komponente vektora omega 1? Bacimo pogled na skicu ovu malu, drugu koju imamo. Vektor omega 1, jel se odmah vide komponente koje ima, koje nema, jel tako? Kolika je x komponenta vektora omega 1? Hajmo primijetiti da taj vektor leži na pravcu z, jel tako? Ako leži na pravcu z, x projekcija je 0. I koja je još projekcija 0? Očigledno y, jel tako, projekcija da je 0. A z projekcija za naš koordinatni sistem je negativna, vektor je, jel tako, okrenut prema dole, i intenzitet tog vektora je ova naša zadata veličina korijena iz 3. Znači, z projekcija je minus korijena iz 3. A evo, ovdje ću vam to zapisati. Vektor omega 1 je u stvari vektor sa komponentama ovi, x, y i jel tako z komponent. A trenutnu ugaonu brzinu, evo ovdje smo je napisali, po x je 0, a po y 3 polovine i minus 3 korijena iz 3 kroz, jel tako, 2. Pa idemo naći. I šta ćemo dobiti za x pravac? 0 puta ova ovdje vrijednost, minus, minus korijena iz 3 puta 3 polovine, znači bit će 3 korijena iz 3 kroz 2 za y pravac j, 0 puta ovo, 0 puta ovo, pa evo ja ću sad samo staviti puta 0, jel tako? I treći pravac k, šta imamo? K
kolona i red, nula puta to, nula puta nula, znači isto i ova komponenta nam je nula. Znači to i to otpada, ostaje samo u pravcu ose x, 3 korijena iz 3 polovina puta jedinični vektor i. Šta nam to kaže? Da naš vektor ugaonog ubrzanja epsilon 2 ima intenzitet 3 korijena iz 3 polovine sekundi na minus drugu i ima pravac koje ose? Definitivno x ose. Hajmo ga nacrtati na toj našoj x osi. I nacrtat ćemo, evo, ovoj ćemo skici pridružiti i epsilon 1. U stvari nemamo ga, nećemo ga ni crtati jer ga nemamo. Evo tako, intenzitet je nula. Da intenzitet nije bio nula, vektor epsilon 1 ležao bi duž trenutne obrtne ose kao i trenutna ugaona brzina. Dobro, evo, pripremili smo i ovo. Hajte sada pronađemo kolika nam je komponenta ubrzanja tačke a epsilon 2, ova ovdje komponenta. Znači a epsilon 2 je sad vektorski proizvod epsilon 2 vektorski sa rm. A za projekciju vektora epsilon 2 dobili smo samo ovu, jel tako, x projekciju veličine 3 korijena iz 3 kroz 2. Y i Z projekcija su nule. A vektor položaja tačke je imao samo Y, je li tako, projekciju. X i Z su nula, a Y je bila onih 20 korijena iz 3 kroz 3. Pa evo, sad ovo rješavamo, je li tako? Znači, hajmo opet redom i kolona, red 0, 0, 0, 0, znači uz jedinični vektor i nemamo komponentu. Jedinični vektor i opt, evo ovo i ovo, 3 korijena iz 3 puta 0, 0 puta 0, pa nema i ni ovdje. I konačno, preostali pravac, je li tako, jedinični vektor k, znači vrsta, 3 puta, znači množimo unakrsno 3 korijena iz 3 polovine, puta 20 korijena iz 3 kroz 3, a drugi član je li tako očigledno 0. Znači evo, stavit ćemo minus 0 i dobijamo šta? Dobijamo to da će nam se trojke pokratiti i da ćemo ovdje imati 10 puta 3, znači 30 k centimetara u sekundi za sekundu, jer smo određivali ubrzanje tačke, evo tako, ono linijsko ubrzanje tačke. Znači, ova komponenta ubrzanja ima pravac koje ose? Samo cet, evo tako, ose i hajmo nacrtati odmah za našu tačku M. Pošto određujemo ubrzanje tačke, nacrtat ćemo u samoj tački komponentu a epsilon 2 koja ima očigledno, je li tako, pravac ose, samo pravac ose z. Znači po vertikali u datoj ravni crteža prema gore. Pozitivna komponenta. Dobro, šta nam je još ostalo? Ovo nam je, je li tako, nula. Ovo smo izračunali. Ostala je još ova ovdje komponenta. Nju da izračunamo. Pa da vidimo gdje je to da ukomponujemo. Evo, ovdje ćemo. Sad tražimo ovaj vektorski proizvod, znači treća komponenta ubrzanja. Komponente ugaone brzine, evo nisam ih ovdje izbrisala, ostale na tabli. X nula, je li tako? Y je 3 polovine i Z minus 3 korijena iz 3 kroz 2. To je, je li tako, ugaona brzina, a brzina tačke
brzina tačke. Evo je, nema šta, 30 i samo x komponenta, znači 30, a y i z su 0. Pa ćemo imati, hajmo redom, i, jel tako, kolona, red, to puta to, to puta to, očigledno, jel tako, da nam je 0 u pitanju. Druga osa, jedinični vektor jo, 0 puta 0 nam otpada, ali imamo minus 30 puta minus 3 korijena iz 3 kroz 2. Isto je preznak, jel tako, minus, drugi član, minus, pa će ovdje biti plus. I osa z, jedinični vektor k, to i to, 0 puta 0, a imamo, jel tako, minus 3 polovine puta 30. Evo ovako ćemo imati. Što znači da će sad ova komponenta ubrzanja imati po y, jel tako, pravcu, pozitivan član, ali zbog ovog minusa će ipak, jel tako, biti negativan. Šta imamo? 30, jel tako, kroz 2, 90 kroz 2, 45. Znači, minus 45, korijena iz 3 i jedinični vektor j. A druga komponenta je također negativna i ona je minus 45 i puta jedinični vektor k. Znači, ova komponenta ubrzanja, evo čemu je jednaka. Dobro. Možemo sad izračunati da ovo naše ubrzanje a omega ima intenzitet koji je upravo jednak korijenu iz zbira kvadrata komponenata, jel tako, koji ga sačinjavaju. Mi imamo y i z komponentu, znači a omega y i a omega z na kvadrat, pa će u našem slučaju to biti ovih minus 45 korijena iz 3 na kvadrat i plus minus 45 na kvadrat. Odnosno, intenzitet ove komponente a omega pokaže se da je 90. Pokaže se da je 90. Naime, šta imamo? Korijen iz 3 na kvadrat je 3, je li tako? Plus ovih 1, 4. 45 na kvadrat plus 4. Kad izvlačimo korijen, to je 45 puta 2 i možemo to odmah i na ovaj način bez kalkulatora da sračunamo da će biti 90 cm u sekundi za sekundu. Čak možemo precizno na skici i da naznačimo pravac, jer pravac tog vektora, pravac vektora a omega, je upravo duž, ovako ću povući, pravac koji je okomit na trenutnu ugaonu brzinu. Znači, iz tačke M povukla sam okomicu na trenutnu ugaonu brzinu i naš vektor kojeg smo upravo izračunali a omega leži duž tog pravca. Evo, ja ću ga nacrtati. U ravni, znači, crteža a omega, a okomito na sam vektor trenutne ugaone brzine. I sada ako pogledamo komponente, y negativna, z negativna, je li tako? Kao što smo i dobili, y komponenta negativna, z komponenta negativna, x komponente nemamo. Ostalo je još samo da odredimo koliko nam je ukupno ubrzanje. Znači, ostalo je da odredimo ukupno ubrzanje. Tačke M. Pa smo rekli da nam je prva komponenta otpala jer je trenutna ugaona brzina bila konstantnog intenziteta, odnosno nismo imali ovo trenutno ugaono brzanje epsilon 1, a epsilon 2 ćemo prepisati. Pogledajmo koliko je. 30k i ovo naše omega, kojeg smo dobili također sa dvije komponente, znači minus 45 korijena iz 3 j i minus 45
lepše napišem. 45K. I očigledno, je li tako, sad ćemo sabrati što se da sabrati, ove dvije komponente uz jedinični vektor k i naše ukupno ubrzanje tačke m ovog konusa iznosi 30 minus 45, znači minus 15K. Evo koliko je. Znači, dvije komponente, pri čemu će intenzitet ubrzanja biti korijen iz zbira kvadrata i kad ovo izračunamo, samo da vidim da li ga imam, a imam ga, 30 korijena iz 7, 30 korijena iz 7 centimetara u sekundi za sekundu. Nećemo se posebno baviti pravcem, jer nam je pravac upravo određen ovim što smo nabili. Z komponenta, y komponenta, nacrtali bi joj tako datu ubrzanje, čiji bi intenzitet bio određen ovim iznosom. Evo jednog, da kažemo, prilično laganog zadatka iz sfernog kretanja krutog tijela. Znači, ja sam nastojala da sve ove veličine definišemo vektorskim pristupom zato što je očigledan. Znači, naučili smo kako pomnožiti dva vektora i odmah dobijamo komponente. Zadatak, primjer, da shvatimo, odnosno da iskoristimo svo ono teoretsko izlaganje koje smo imali, ali ovo neće biti, da kažemo, sadržaj vaših pismenih provjera znanja, tako da nemojte biti previše zabrinuti.